BH dijaspora može biti pokretač ili barem okidač za razvoj domaće privrede s obzirom na 2 miliona BH građana koji žive i rade širom svijeta. Iako suočeni sa brojnim administrativnim barijerama, ne samo da se javljaju u velikom broju, već i ulažu, poput Jusufa Arifagića, koji je sa 14 miliona maraka u Kozarcu otvorio najveću farmu norveških crvenih krava u svijetu, koja za sad zapošljava 45 radnika. Nismo htjeli prepustiti sudbinu grada na neki način da o njoj odlučuje neko drugi. Mi smo se ciljano vratili u svoj grad, napravili smo nekih 6-7 kompanija, stvorili vrlo bitan dio proizvodnih radnih mjesta, zapošljavamo negdje blizu 1000 ljudi i zahvaljujući evo tim ekonomskim pretpostavkama uspijevamo zadržati još uvijek dobar dio stanovništva povratnika u Kozarcu. Organizator biznis foruma dijaspore i grupacija Naša perspektiva, koja se već 7 godina bavi uključivanjem dijaspore u ekonomski razvoj zemlje. Do sad su forumi organizovani u Prijedoru, Sarajevu, Banja Luci. Efekat je okupljanje 800 učesnika iz više od 40 zemalja. Imamo i novina u odnosu na ova prva tri. Osnovali smo biznis centar BH dijaspore, koji je uslovno rečeno kao jedan one stop shop za investitore iz dijaspore, kojima se na jednom mjestu pružaju sve neophodne informacije i usluge podrške prilikom investiranja u Bosnu i Hercegovinu. Po prvi put forum je podržao USAID u okviru projekta Jačanje uloge dijaspore u ekonomskom razvoju Bosne i Hercegovine. Projekat je počeo prije nekih 8 mjeseci, u aprilu, maju ove godine, i mi se tek ovako zahuktavamo sa nekim aktivnostima. Grantovi su jedna od njih. Mi imamo također i programe tehničke pomoći za kompanije, za dijaspora investitore koje dolaze u sektorima drvoprerađivačke industrije, metaloprerađivačke, tekstila, poljoprivrede, energetike i turizma. Tako da svakako pozivamo sve one zainteresovane koji žele da dođu da investiraju u zemlju, da nas svakako obrate. Odnedavno imamo i dijaspora biznis centar koji smo otvorili u Sarajevu. Jedan od instrumenata su i bespovratna sredstva investitorima. Već se prijavilo 13 privrednika i ukupno dobilo više od 350.000 maraka, dok se sa njihove strane očekuju privatne investicije u vrijednosti većoj od 2 miliona. Iako u USAID-u tvrde da su investitori zadovoljni našom poreskom politikom i radnom snagom, glomazna i spora administracija te ustroj zemlje glavne su prepreke. Otvorili smo jedan poseban ured za poduzetnike, imamo i radno mjesto za dijasporu, posebno u sistematizaciji, i non stop su najstručniji ljudi u tom uredu za poduzetnika na raspolaganju svakom poduzetniku. Prema riječima organizatora 4. biznis foruma dijaspore, najveći interes investitora je za IT sektor, poljoprivredu i turizam, mada ne zaostaju puno ni metalska, tekstilna i drvoprerađivačka industrija.